I pored obećanja kao i odluke Komisije Ministarstva kulture o dodeli 6 miliona dinara, prošle godine ovom renomiranom Međunarodnom festivalu pozorišta za decu je nakon više od mjesec dana nakon završetka festivala pripalo samo milion dinara. Takva situacija navela je organizatora da vrlo obazrivo priđe organizaciji ovogodišnjeg 21. po redu Međunarodnog festivala pozorišta za decu. Da ne bismo opet pravili zaista taj finansijski debakl, a čiji je garant otvoreni univerzitet, onda smo bili prinuđeni da na konkurs koje je ministarstvo raspisalo krajem decembra, evo i dan danas tu otprilike znamo, a da je to bilo u maju ne bi imali ni vremena za pripreme, ni da obavijestimo pozorišta i odlukom saveta smo odložili festival za septembar ove godine. Festival će biti održan od 21. do 27. septembra. Iako su finansijski uslovi vrlo teški, organizatori smatraju da se to neće odraziti na kvalitet, jer je do sada pristiglo 160 prijava iz najudaljenijih krajeva sveta. Koliko je ovaj festival značajan za grad, znaju nadležni u gradskoj upravi, pa će i ove godine iz lokalnog budžeta za festival biti izdvojeno 3,6 miliona dinara. Samim tim što je i grad i osnivač ovog festivala, festival je osnovan odlukom Skupštine opštine tadašnje grada Subotice iz 1994. godine i smatramo da Međunarodni festival pozorišta za decu ima značaj ne samo za grad nego i međunarodni karakter je u pitanju, tako da smatramo da je to važno za grad pošto grad u tih sedam dana, u tih nedelju dana postaje prestonica pozorišta za decu i pored predstava pozorišnih za decu i mlade, tu taj festival međunarodni prate i razni drugi programi i sadržaji. Prošle godine na jubilarnom 20. festivalu publika je u takmičarskom delu imala priliku da vidi 20 predstava. Ove godine broj predstava će biti smanjen na 15. Sednica Saveta festivala zakazana je za 2. april kada će biti odlučeno na koji način je potrebno prevazići ovaj problem, kako publika ne bi bila uskraćena za kvalitet po kojem je već 2 decenije ovaj festival poznat u našoj zemlji, ali i u svetu.